Gradonačelnik Prijedora Milenko Đaković je istakao da je dio ove organizacije postalo 7417 gradova iz cijelog svijeta, među kojima je nekoliko gradova i opština iz Bosne i Hercegovine sa tendencijom daljeg rasta. Ja sam lično smatrao kad sam dobio pismo od gradonačelnika iz Japana, iz grada koji je stradao teško od atomskom eksplozijom u Drugom svjetskom ratu grada Hirošime, da mi kao grad trebamo podržati tu inicijativu, jer ta inicijativa govori o velikom broju lokalnih zajednica, gradova u cijelom svijetu. Rečeno je da je to preko 7000 gradova podržalo tu inicijativu i svakako mi kao ljudi koji se sjećamo skorih ratova. Osim grada Prijedora, poziv za pristupanje u ovo udruženje iz Bosne i Hercegovine dobili su Bijeljina, Doboj, Zvornik, Istočno Sarajevo, Trebinje, Tuzla, Mostar, Goražde, Cazin, Bihać, Livno, Široki Brijeg i Brčko distrikte. Priznajemo i da atomska eksplozija je pogubna za ljude. Podržavamo inicijativu da se radi na tome i da se pokuša završiti priča sa atomskim naoružanjem koje prije svega služi za uništavanje žive sile. Udruženje je osnovano 1982. godine na inicijativu Hirošime i Nagasakija sa ciljem uspostavljanja trajnog mira i saradnje gradova svijeta sa zadatkom jačanja članstva i širenja mreže do konačnog ukidanja i eliminacije nuklearnog naoružanja.